أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Zahvala pripada uzvišenom stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i salame donosimo na njegovog miljenika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabi, sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Allahuma amin. Nastavljamo da govorimo i da se družimo sa surom Hudžurat, sa porukama ove sure, i stigli smo do ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhalladina amanu in ja'akum fasikum bi neba'in fatabayyanu. O vi koji vjerujete, o vjernici, a ima li lepšeg poziva od toga da te uzvišeni Allah nazove o vjernici, ili o vi koji vjerujete. I nastavlja uzvišeni i kaže u ovom kuranskom ajetu: ako vam kakav razvratnik, fasik, nepošten čovjek dođe sa kakvim haberom, sa viješću, fetebejenu, dobro je provjerite. Ako vam kakav nepošten čovjek, griješnik, dođe sa kakvom viješću, sa nekakvom viješću, dobro provjerite tu vijest, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. I brojni mufessiri, tumači Kur'ana, navode šta je povod objave ovog kuranskog ajeta. Zbog čega je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio ovaj kuranski ajet? Ujedno da shvatimo bitnost i važnost da se vijesti provjeravaju, da ono što sve dođe do nas da moramo dobro provjeriti, i ujedno da ne bi upali u greške kakve su prethodnici upadali greške, a to ćemo kasnije vidjeti, što je ujedno kada god muslimani nisu provjeravali vijesti, uvijek bi nažalost stradali i uvijek bi nažalost velike gubitke imali. Brojni mufesiri navode šta je povod objave ovog kuranskog ajeta, čak i spominju ime jednog od ashaba. I vi ćete naći u tefsirima koji su prevedeni na našem jeziku, poput Ibn Kesira i mnogi drugi, i oni koji znaju i razumiju arapski jezik, naći će u drugim mnogobrojnim tefsirima da mufesiri navode ime jednog ashaba, Velida ibn Ukbe ibn Ebi Muajta, gdje kažu historičari da je bio brat po majci Osmanu radijallahu ta'ala anhu. I kada smo govorili o Osmanu i oni u onim dugim dersovima, predavanjima, mi smo se dotakli ovog ashaba. I kada je ova predaja u pitanju, posebno kada je predaja koja se govori o Velidu ibn Ukbetu, naći ćete veliki broj, ujedno veliki broj islamskih učenjaka koji ovu predaju spominju da je slaba. To jest da je slaba kad je u pitanju ovaj ashab. Da vijesti nisu tačne i da nije ispravno govoriti o ovom ashabu, dok drugi navode, brojni mufesiri navode to, da nije to tema i mjesto da ovdje spominjemo, ali brojni mufesiri od Ibn Kesira, od imama Taberi, mnogi drugi od imama Begavije, mnogi drugi mufesira navode ovo ime. Ali Allah najbolje zna ono što je ispravno, da se nije radilo ovom ashabu, već da se radilo o nekom drugom ashabu, čovjeku kojeg je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovlastio. Onaj ko želi malo više da se informiše o ovom ashabu, ovom časnom i vrlom ashabu, može to naći u dersovima gdje smo govorili o Osmanu radijallahu ta'ala anhu. Kažu da nakon što je Haris ibn Dirare, koji je bio otac Džuvejrije, a Džuvejrije je
Šta je džuvejrija? Žena koga? Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženio džuvejriju, nakon što je Haris ibn Dirare primio islam, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio od njega, kada ljude pozivate u islam i kada je pozivao ljudi islam i kada su to radili ashabi, njegovi drugovi, što smo vidjeli iz primjera Muaz ibn Džebela kada je kazao u što ćeš pozivati ljudi, kada ga je savjetovo kako će pozivati ljude, jeste da ih obavijesti da nema drugog Boga osim Allah i da je Muhammed Allahov poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I Allahov poslanik sallam ga je prvo pozvao u šehadet. Nakon što je prihvatio, kazao mu je nakon toga da izdvaja zekijat. Mnogo bitna stvar. Evo Ramazan se završio i možda posljednji dana Ramazana se puno pričalo o zekijatu, o propisima zekijata, o bitnosti zekijata. Vjernici moraju biti svjesni da je to temelj islama, njegovog islama. Da je zekijat, namaz, post i hadž, da su to temelji njegovog islama. Pa mu je Allahu poslanik sallam kazao i pozvao ga da izdvaja zekijat. Na što je Haris ibn Dirare prihvatio iz plemena Benu Mustalik. Pa mu je kazao Allahu poslanik sallam, nakon izvjesnog perioda ja ću ti poslati skupinu ili čovjeka koji je zadužen da prikuplja zekijat. I ono što smo i tad govorili, nema pravo svako da sakuplja zekijat. Zamislite u vrijeme Rasulullah s.a.v. da su ljudi dolazili kako je ko htio, vela ja poznajem ovoga, ja ću ovoga, ja ću ovoga, ja ću da se kupljam. Ne, nego Allahu poslanik s.a.v. određivao i odredio ko će da sakuplja zekijat. Pa je poslao ovog ashaba. Kako smo spomenuli na početku, neki kažu da je to bio Velid ibn Ukbe. Brojni mu fesiri to navode. Pa je poslao ovog ashaba. Prošlo izvjesno vrijeme, Haris ibn Dirare, pošto je bio poglavar svoga plemena, prvak u svome plemenu, okupio svoj narod, vidio je da nema izaslanika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se pobojao da se Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije rasrdio na njega i na njegovo pleme. Pa je okupio svoj narod, šta da rade, šta da preduzmu, da li da krenu Resulullahu sallallahu alejhi ve selleme i da mu oni ponesu zekijat, a poslanik mu je kazao da će mu poslati čovjeka koji će prikupiti zekijat. I u tom trenutku kažu da ovaj ashab dolazi u blizini, stiže u blizini ovog plemena, pa kada je ugledao ovaj prizor, pobojao se. Pobojao se da su se oni okupili kako bi ga spriječili da uzme zekijat od njih. Jer uzvišeni Allah Džešanu ne kaže daj zekijat, nego obavještava poslanike i kaže huz min emualihim, uzmi iz imetaka. I zekijat nije nešto da kažeš da je to dobrovoljno i hoću da dam, neću da dam. Moraš da daš. Zekijat moraš da daš. I uzvišeni Allah Džešanu kad naređuje ne kaže dajte zekijat Muhammedu. Nego o Muhammede huz min emualihim, uzmi. Uzmi iz imetaka njihovi. Pa se ovaj ashab pobojao da se nisu oni okupili, a pošto su ljudi i pleme koje tek primilo islam, možda su se ponovo odmetnuli od islama, a kako istoričari navode, bilo je nekih nesuglasica u predislamskom periodu između njih. I onda je smatrao, aha, razmišljao, mi smo imali nekakvih nesuglasica, svađa, oni su se sad okupili, tek su prihvatili islam, možda su se vratili onome na čemu su bili, pa se vraća Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa viješću, sa haberom, kaže, pleme Benu Mustalik i Haris ibn Dirare su odbili da daju zekijat u Allahu poslaniče, čak su i pokušali da me ubiju. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje drugu grupu ljudi, a istoričari, neki istoričari mu fesiri navode, da je među njima onaj koji je bio nadređen i toj skupini bio Halid ibn Velid. Pa kada su krenuli, ovi su se uplašili, nema Rasulullah s.a.v., nema izaslanika Allahovog poslanika s.a.v., daj da mi krenemo kod Allahovog poslanika.
Da vidimo mi šta je ovo, zašto do sad nije spremio i za slanika i sakupljača zekijata. Pa u putu su se susreli. Pa ova skupina ashaba, gdje neki kažu da je na čelu bio Halid ibn Velid, kažu, o, evo ga Haris ibn Dirare. Odbio da da zekijat i još pokušao da ubije Allahovog poslanika, da ubije i za slanika Allahovog poslanika za selem. Pa on kaže, tako mi Allaha, niti je došao, niti smo ga vidjeli. Pa su se uputili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i o tome ga obavijestili, pa kažu veći broj mufesira da je uzvišeni Allah zbog toga objavio ovaj kuranski ajet: Ja ejuhalladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fahtabayyanu. O vjernici, ako vam kakav nepošten čovjek dođe sa viješću, dobro je provjerite. Dobro tu vijest provjerite. Iako neki mufesiri spominju i drugi primjer zbog čega je uzvišeni Allah objavio, šta je povod objavljivanja ovog kuranskog ajeta, jeste da je došla jedna skupina ljudi da se žali isto tako na jedno pleme koje tek primilo islam, da su se odmetnuli od islama, da su ostavili namaz i druge stubove islama, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Halid ibn Velida da izvidi, kazao mu, pogledaj, nemoj da prilaziš, nego uđi među njima, vidi hoće li obavljati namaz. Kada je vidio, pitali su ga na kraju, kada je skoro cijeli dan boravio u Halide, zbog čega se došao, pa je obavijestio, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga objavio ovaj kuranski ajda. Kada vam neko dođe sa nekom viješću, dobro provjerite, dobro provjerite, dobro provjerite tu vijest. Onda se ovdje postavlja pitanje, dobro, ako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spomenuo riječ fasik, što u prijevodu znači griješnik, nepošten čovjek, razvratnik, da li ćemo primiti vijest od njega, da li ćemo prihvatiti vijest od njega? Postavlja se pitanje, da li ćemo prihvatiti vijest od njega? Nećemo. Šta je onda korist da razmatramo kada je njegova vijest u pitanju? Hoćemo li onda i odbiti tu njegovu vijest? Nećemo odbiti. Nego šta je pravo značenje? Pravo značenje jeste da dobro provjerimo tu vijest. Jer uzvišeni Allah traži, kada dođe ovakva vijest, uzvišeni Allah traži od nas da se pokrenemo, da vidimo, isto kao što je uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, rekao si, neće da daju zekijat. U ovim drugim predajama došao si, obavijestio si da su ostavili namaz, da su ostavili islam, onda ćemo to da provjerimo. Isto tako, kada čovjeku dođe vijest, onda on treba da je provjeri. Niti će je prihvatiti, niti će je odbiti, već je provjeriti. Jer uzvišeni Allah ovdje nije kazao odbijte to, nemojte prihvatiti. Već je kazao dobro provjerite tu vijest. I posebno u ovom našem vaktu. Posebno u našem vaktu. Pazite, kada je prijenos informacija dolazi za manje od sekundu, samo jednim klikom, odavde do na kraj svijeta, do mjesta koja su udaljena po nekoliko hiljada kilometara, za manje od sekundu stiže vijest. I posebno u ovom vaktu čovjek mora da provjerava vijesti. Nažalost, ono što stalno spominjemo, što stalno potenciramo, i nažalost vidiš da muslimani, praktikanti, onaj koji klanja na predavanje, on se prvi dohvati onih vijesti. Je li neko nešto napisao? Je li neko nešto objavio? Odmah vidiš, nažalost, meni nije krivo kada vidim čovjeka koji ne zna o vjeri mnogo, koji ne sluša, koji ne dolazi na hudbe, ne dolazi na predavanja. Nije mi krivo kada on pogriješi. Ali čovjeka koji konstantno je na predavanjima, koji sluša, koji se druži s ulemom, ti vidiš non stop u iste stvari, u iste probleme upada i griješi. Odmah se on zaveže, odmah on to dijeli, odmah on to prepričava. Jesi li čuo, ova ima veliko žena, veliko para. Jesi li čuo, otkud li mu vidjel, kupio auto, šta li je, da li valja s nečim, da li radi šta loše. Vjernik, namaz obavljaš, sa namaza izašao, priča te stvari. I kada god muslimani kroz historiju nisu provjeravali vijesti, to ih je skupo koštalo. I krenemo od života Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Krenite od Uhuda, brojni primjeri. Do sutra možemo da spominjemo te primjere. Primjer Uhuda.
Nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme odredio odred strelaca od 50 ni na brdu Ajnet u blizini Uhuda, među njima postavio za komandira, za nadređenog Abdullah ibn Džubeira i kazao im: ako vidite da nam ptice grabljivice kidaju komade mesa, nemoj da napuštate vaš položaj sve dok ne pošaljem nekog po vas. Kaže, ako vidite da pobjeđujemo, nemojte napuštati vaš položaj sve dok ne pošaljem nekog od vas. Pa kada su vidjeli da je pobjeda blizu i da je već pobjeda tu, oglušili su se o naredbi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je Halid ibn Walid, prije nego li je primio islam, iskoristio tu priliku i porazio muslimane. Udario sa leđa ono baš gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme posebno skrenuo pažnju kada je vojska u pitanju. Pa u istoj toj bici jedan od mušrika je udario Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa se pročula priča kako je ubio Muhammeda. Pa je odmah pao borbeni duh kod muslimana. Čuli, bez provjeravanja vijesti. Pa uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže povodom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme: oma Muhammedun illa rasul. Šta je Muhammed osim poslanik? Nije ništa drugo osim poslanik. Nema poslanik sallallahu alejhi ve selleme neke druge stvari. Da je tebi dozvoljeno da mu dovu upućuješ, da ga dozivaš, da tražiš šefat od njega i tako dalje. Poslanik bio među nama, dostavio objavu, podučio nas Kur'anu, podučio nas njegovom sunnetu, dao nam smjernice, ostavio nam njegovu uputu i da do sudnjeg dana koračamo i idemo njegovim stopama. I svoj zadatak završio i izvršio. Pa Allah Žešanu kaže, prije njega je bilo poslanik. Kaže, a ako bi on bio, ako bi preselio i ako bi bio ubijen, hoćete li se vratiti na ono na čemu ste prije bili? Pa nakon toga divan primjer historičari navode, a to je primjer bitke koja se dogodila na jugu Francuske. Kažu historičari, Allah najbolje zna šta bi bilo sa Evropom da su tu muslimani pobijedili. Ključna bitka. 100.000 boraca je bilo na strani muslimana. Muslimani već osvajaju. Nema sile koja može da zustavi muslimansku vojsku. 114. godine po hidžri, gdje je učestvovao veliki broj tabina i gdje je poginuo veliki broj tabina, generacija odmah poslije ashaba drugova Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I na čelu ove vojske je bio Abdurrahman el-Ghafiqi, veliki muslimanski vojskovođa. I savjetovao vojsku da i metak, bogatstvo, da plijen, da ratni plijen koji su imali iz prethodnih bitaka ostave iza sebe, da ne nose to sa sobom, jer su se nadali da će olako pobijediti kao što je pobjeda bila u prethodnim bitkama i da nakon toga neki će se tu nastaniti, ostaviti da živi i tako dalje, neki će ostati da šire islam, da pozivaju ljude u islam i sa sobom nosili svoj imetak. Kroz sami tok bitke, kažu historičari, da su muslimani bili čak došli do pobjede. Širi se među muslimanskim redovima kako je ratni plijen pao u ruke neprijatelja, što je odmah oslabilo borbeni duh muslimana i uzrokovalo porazom, još čime, da je 20.000 ili tačnije petina muslimanske vojske šehidila, da su poginuli, a među njima brojni tabini. E to su te posljedice. I zato islam od nas traži nekoliko stvari kada su ove vijesti u pitanju. Da čovjek dobro provjeri informacije. I da ne hita. Čuo si bez ishitrenosti. Čuješ nešto, posebno u današnjem vaktu. Za sekundu se neko optuži. Za sekundu se udari na čas nekoga. Polako. Pa i da je to uradio, što imaš ti koristi od toga? Što imaš ti nekad štete od toga? Polako provjeri. I da znaš da je te'enni min Allah wal ađeletu min šeitan. Da je smirenost, polaganost. Čak u nekim predajama i ta provjera
informacija od Allaha, a dežurba od šeitana. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ljuti se svome miljeniku Usame ibn Zejdu. Usama, najmlađi vojskovođa, radijallahu ta'ala anhu, i njegov babo Zejd je bio miljenik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ljuti se. U jednoj od bitaka Usama je ubio čovjeka sa neprijateljske strane nakon što izgovorio la ilaha illallah. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo ponavljao, kaže: "Eqataltahu ba'dama qala la ilaha illallah." Zar si ga, o Usama, ubio nakon što izgovorio la ilaha illallah? Pa ponovo: "Eqataltahu ba'dama qala la ilaha illallah." Zar si ga ubio nakon što izgovorio riječi šehadeta, riječi zbog koji će čovjek vječno biti u džennetu, bez obzira kakva mu djela bila, čija je vječno zagarantovana u džennetu, iako će možda odslužiti određeni dio u džehennemu, zbog grijeha i zbog ti ostalih stvari koje uzvišeni Allah dželešanu zabranio da se ne radi. Pa kažu same, poželjao sam da do tad, to jest nisam primio islam koliko me kritikovao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A u drugom rivajetu mu kazao: "Ešaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la." Kaže, zar si njegovo srce otvorio pa si vidio da li je iskreno kazao? Nije, jer on je došao i kazao Allahu poslanik, on je kazao te riječi samo da se zaštiti od mene, da ga ne ubijem. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Si otvorio njegovo srce, raspolovio njegovo srce, pa da vidiš šta to piše." I zato čovjek dobro da provjeri ove vijesti. Nakon toga sljedeća stvar koja se traži kada su ove vijesti u pitanju jeste: čovjeku je zabranjeno da prenosi bez provjere. Pored toga što se prva stvar traži od nas provjera, nakon toga zabrana prenošenja bez te provjere. Ne smiješ da prenosiš dok ne provjeriš nešto. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je vjerodostojan, koji bilježi imam Muslim, kaže: dovoljno je laži čovjeku da prenosi samo ono što čuje. Zamislite kad bi mi samo prenosili ono što čujemo svakodnevno. A nažalost to radimo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, rekla kazala. I zato čovjek treba dobro, i ovaj kuranski ajet od nas traži dvije stvari. Ovaj kuranski ajet i ova poruka, današnja poruka sure Hudžurat, traži od nas dvije stvari. To jeste da provjerimo istinito same vijesti. I ne samo to dovoljno, već i okolnosti koje se vezuju za tu vijest. A to nam najbolje objašnjava primjer Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ove dvije stvari. Pazi, nije bitno da samo saznaš istinitost, već i kakve su okolnosti bile kad je taj vijest u pitanju. Jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ispratio do kuće svoju ženu Safiju. Pa je vidio dva mladića, medinska mladića, kako su u blizini Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa su prepoznali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su požurili, a on kaže: "Polako, vratite se. Polako, vratite se." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima: "Ovo je moja žena Safija, da im ukaže." Pazite, da su ovi mladići rekli: "Vidjeli smo Allahovog poslanika sa senem sa ženom." Jesu li kazali istinu? Jesu. Poslanik je bio sa ženom. Ali kakve su okolnosti vezane sa tim? Pa to je njegova žena Safija. I zato kada vidiš čovjeka, nemoj odmah kod nas: "E, vidio ga ja." Šta je tu? Šta je, kakve su okolnosti? Zbog čega je on bio na tom mjestu? Vidio si ga na tom mjestu, boravio na tom mjestu, bio je možda sa određenom osobom. Je li istina to? Jeste. Ali šta su okolnosti da on bio sa tim ili sa tom? E to se traži iz ovog kuranskog ajeta. Kada je provjera vijesti u pitanju, nije samo je li istina, vide li ti onoga, nego jeste, vidio sam ga, a on je bio zbog toga i toga. Vidio sam ga, a to mu je žena. Vidio sam ga, to mu je sestra. Vidio sam ga, to mu je majka. E to se traži od nas iz ovog kuranskog ajeta. I nevezano samo kad je u pitanju ove stvari, nego sve ostale stvari mjerite na ovaj kantar.
istinitost i okolnosti. Jer, braćo, čovjek koji se ne bude čuvao ovih stvari upada u ogromne grije. I od prenošenja tuđih riječi s ciljem zavađe, i od laži, i od potvaranja, i od svega drugog. Grije si gdje čovjeka bacaju u džehennemsku vatru. Nakon toga se traži od čovjeka, kada su vijesti u pitanju, da gleda, kada su te lažne vijesti, da što više prikriva. Allah mi, ovo je poruka, ne prozivamo nikog, ali tako mi Allah, ne biju u koži onima koji rade samo zarad para i zarad lajkova, a to je lajkova, otvaranja, klikova, to znači i para. Jer svi oni bombastični naslovi jeste samo da privuče ovu masu, da otvara one linkove, a ona osnovu toga zarađuje pare. Ne bi u koži takvim ljudima koji ne biraju sredstva da udare na čas nekog čovjeka. Čovjek treba da prikriva neke vijesti, posebno kada su lažne vijesti u pitanju, i da bude svjestan kuranskih riječi gdje uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inna alladine yuhibbune an tashi'a al-fahishatu fi alladine amanu. Kaže, i oni koji vole da se šire bestidne, neistinite glasine o vjernicima. Šta čeka njih? Pazite, subhanallah. O, treba da bude poruka svima onima koji rade ovakve stvari, da se čuvaju i da se boje Allahove kazne, ne samo na ahiretu, već i na dunjaluku, jer Allah ovaj ajet završava: lehum azabun elimun fit dunja ul ahire. Njih čeka bolna kazna i patnja i na dunjaluku i na ahiretu. I ne treba čovjek da širi. Pazi, nema se, pogotovo u ovom vremenu. Vidite, mi zadnje malo više od 2 godine živimo u nekom strahu. Strah od korone. Jel ima bolesti? Ima. Ali ne mora da to sve medijske artilerije što ima udara po narodu, i narod je već izbezumio. Sad strah, nema ovoga, nema goriva, nema hrane, nema šećera, nema brašna. Pa lako te, ljudi. Vjernik ne smije da potpada po tim. Pazite, Allahu poslanik seleme nam je najbolji primjer. U najtežoj situaciji, bitka protiv saveznika, kad se sve sjatilo na muslimane, na poslanika seleme i na Medinu. I mušrici, i židovi, i brojna beduinska plemena opkolili Medinu, grad Allahovog poslanika seleme, i kada je pleme Benu Kurejla izdalo. Dolazi, pazite, i to je poruka kako treba. Dolazi ashab kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neće da kažu u masi: Allahov poslaniče, izdali su nas. Nego dolazi, prilazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniče, Benu Kurejze prekršila ugovor. Poslanik kaže: nemoj nikom da pričaš. Provjerite dobro vijest. Nakon što je provjerio i utvrdio da je to tačno, da su te stvari tačne, poslanik nije širio među ashabima. Jesi mogao što da promijeniš? Zamislite, s jedne strane 10.000 vojnika napada Medinu, više bilo vojnika, kako historičari navode, nego što je bilo stanovnika Medine. I kažu da mjesec dana je trajala opsada Medine. I da u tom trenutku kažeš: izdala je Benu Kurejza, a to je strana gdje su štitili Medinu da uđu sa leđa da udare na muslimane. Već poslanik ne širi, traži da iznađe način. Nakon toga jeste da kada se pojave lažne vijesti, lažne informacije, čovjek treba da se suprotstavi sa istinitim vijestima, sa činjenicama. Kao što su to radili, i u tome nam je primjer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došao da obavi naknadnu umru, nakon što je bio spriječen, već prije dolaska sahaba pročulo se Mekom kako je neka bolest pogodila muslimane, kako su oslabili, i nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da kada uđu u Meku, kada počnu da tavafe, da otkriju u tavafu, da otkriju, da pokažu snagu, da otkriju rame, i nakon toga da požure i da mušrici vide snagu muslimana. Pojavi se lažna vijest, odma vidiš da se raširila, nema, ne može da se povuče, onda je udari na nju i suprotstavio se sa
činjenicama, suprotstavljaju se sa onim istinitim, sa istinitim stvarima. Nakon toga jeste da se ima lijepo mišljenje. Musliman prije svega ovoga treba da ima lijepo mišljenje o muslimanu. I tu uzvišeni Allah traži od nas da se klonimo tog sumnjičenja što će nam doći kuranski ajet u ovoj suri. I to je jedna od poruka ove sure, da se čovjek kloni to lošeg mišljenja. I ujedno jeste jedan od lijepih primjera, jeste i poznati ashab Ebu Ejub el-Ensari radijallahu ta'ala. Kada se pročula vijest i kada su udarili na čas Rasulullah s.a.v. munafici i kada su optužili njegovu ženu, majku vjernika Ajšu, to je bila glavna tema, glavna priča u to vrijeme u Medini. I onda dolazi Ebu Ejub kod svoje hanume i kaže, jesi li čula šta pričaju o Ajši? Kaže, jesam, i to je laž. Pa onda postoje razni rivajeti, prede na koji način je on nju upitao, na koji način je ona njega upitala. Pa je upitao, kaže, da si bila na mjesto Ajše, da li bi tu uradila? Kaže, ne bi. Pa je on kaže, Ajše je bolje od tebe. A ona je njemu kazala, kaže, a da si ti bio na mjesto Safvana, da li bi ti to uradio Rasulullahu s.a.v.? Kaže, ne bi, kaže, Safvan je bolje od tebe. Kaže, a da sam ja bila na mjesto Ajše, ne bi prevarila Rasulullah s.a.v., a Ajše je bolja od mene. E ovako čovjek treba da ima mišljenje da su muslimani u pitanju. Nakon toga, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, u ovom istom kuranskom ajetu, o vjernici, ako vam nekakav razvratnik fasik donese kakvu vijest, dobro je provjerite. Da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa da se zbog onoga što ste učinili pokajete. Čuvaj se, robe. Čuvaj se, ovo sve što smo pričali do sad, uzmi, provjeri, ne širi. Ima i lijepo mišljenje u muslimanima. Kada se pojave lažne vijesti o nekome, govori i odgovori sa onim što je istina. Nemoj širiti i izazivati strah i paniku među ljudima, među muslimanima. Zbog čega? Pa da, ako budeš širio, možda u tom neznanju ćeš nekome zlo da učiniš. Zamisli čovjeka koji dođe i priča, čovjeku kaže radio, što je danas rasprostanjeno, što čovjek malo zaima, zaradi, kaže radi strogo. Kaže finansira ga neko drugi, pustio bradu, kaže stigle mu, dolaze mu pare. Zamisli Allah ti, kako imaš obraza, dođe vrijeme nakon toga da sedneš sa takvim čovjekom. Milion primjera, eto, to je samo jedan od primjera koje stalno spominjem. Što bi rekli naši stari, kakav ti je to obraz da sedneš sa takvim čovjekom nakon toga da piješ kavu. Dobro provjeri te vijesti. Sve što se priča nekom, provjeri. Ili dođeš, optužiš čovjeka, počinio blud, ide, vuče se sa tom i tom. Ili ona se vuče sa tim i tim. Za to trebaju 4 svjedoka. I još mnoge druge posljedice i na dunjaluku i na ahiretu će čovjek imat koji tako optužuje bez dokaza. Nemoj da nekom zlo nanesemo. Pa poslije čovjek se kaje. I Allah ti kaže ovdje da se ne bi kajao. Da ne bi žalio zbog toga, šta mi bi da ja to pričam. Šta mi bi da ja o njemu pričam. Šta mi bi, već za to što kod nas kažu jezik za zube, da se čovjek ne bi kajao. Nakon toga Allah Dželešanu kaže u ovom kuranskom ajetu, i znajte da je među vama Allahov poslanik. Kada bi vas on u mnogo čemu poslušao, doista biste nastradali, ali Allah je nekima od vas pravo vjerovanje omilio i u srcima vašim ga lijepim prikazao, a nevjerovanje i razvrat i neposlušnost vama omrazio, takvi su na pravome putu. I pazite, ovdje Allah Dželešanu spominje, i znajte da je među vama Allahov poslanik, nakon koji riječi, ako vam kakav griješnik dođe sa haberom, sa viješću. Znajte, u to vrijeme, ako je bila fitna, da kažemo, povodom nedavanja zekijata, zato što su odbili da daju zekijat, nemoj da žurite sa osudom, jer među vama je ko? Pa Allahov poslanik, on je najpreči da osudi i da presudi. I da kaže šta se treba raditi. I znajte, o vjernici, da je među vama Allahov poslanik selem, da je među vama njegov sunnet, i znajte, o vjernici, da među vama jeste ulema. I kada dođu teške stvari, vratite se, obratite se ulemi, ulemi i učenjacima. I pazite, ovdje Allah Dželešanu nakon toga kaže, a
kad bi vas on u mnogo čemu poslušao, doista biste nastradali. Jer često su ashabi dolazili Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, pa jedne prilike dok su obavljali noćni namaz, kažu Allahu poslaniče, preostao je ovaj dio noći, daj i da njega provedemo u noćnom namazu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da onaj ko klanja za imamom, on je čuvene riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, koje često ponavljamo u Ramazanu, onaj koji klanja za imamom, sve dok on ne završi, kaže, bit će mu upisano kao da je cijelu noć proveo u noćnom namazu. Pa jedne prilike trojica ljudi razgovaraju i kažu, Allahu poslanik sa selem, njemu je uzvišeni Allah oprostio ono što je uradio i ono što će uraditi od grija. Daj da mi radimo nešto više nego što je to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem radio. Jer kod ashaba nije ovo kritika na račun ovih ashaba. Jer kod ashaba su bile visoke ambicije. Oni su imali visoke ambicije kada je rad u pitanju. Pa čuš iz ove riječi Allahu poslanih sa vseleme, a njihove riječi jeste, jedan je kazao, ja ću non stop da postim. Drugi kaže, ja ću po cijelu noć da klanjam. Treći kaže, ja neću nikako da se ženim. Već da bi bio u pokornosti, Allahu Žešanu. I kaže poslanih sa vseleme, im odgovara riječima i da klanja, i da spava, i da posti, i da mrsi, i da se ženi. Jer u ovim riječima uzvišen je Lešanu je htio da kaže ashabima da je Allahu poslanik selem vas slušao ono što ste mu predlagali, to bi vam pričinilo poteškoće. Jer zamislite čovjeka koji se obaveže da non stop posti, kada dođu pozne godine, teško bi mu bilo. Ili da čovjek po cijelu noć klanja, kada dođu pozne godine i godini bolest, teško bi mu bilo. Ili da se čovjek nikada ne ženi, teško bi mu bilo, došao bi period kada bi mu teško bilo. I zato kaže uzvišenje Allah, a da vas je poslanik slušao da se vama pokorava u nekim stvarima, kaže, to bi vi bi nastradili, to jest to bi vam pričinilo, to bi vam pričinilo poteškoće. I nakon toga kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ali je Allah nekima od vas pravo vjerovanje omilio u srcima vašim ga lijepim prikazao, a nevjerovanje i razvrat i neposlušnost vama omrzio. Šta je veza između, znajte da je među vama Allahov poslanik, i između riječi i Allah je vama pravo vjerovanje omilio? Jeste i da pored toga što Allahov poslanik sve seleme ne bi poslušao ashabi u ovim stvarima, oni su ga i pored toga slijedili i voljeli i nisu nikakve nelagodnosti u svojim prsima nalazili, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala darovao im je ovaj pravi iman, a omrzio im je sve ono što nije lijepo, nevjerovanja, razvrata i neposlušnosti. I to je bila jedna od dova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a to je da Allah, da mu Allah omili, da nam Allah omili vjerovanje, a da vjernik zamrzi nevjerovanje, razvrat i neposlušnost. I Allah dž.šanu završava ovaj ajet, ulaike humur rašidun, a to su oni koji su na pravom putu. To su oni kojima je uzvišeni Allah podario razboritost. I poslanik sve selem je na kraju ove dove dovio da ga Allah učini od onih koji su na pravom putu, kojima je Allah dao razboritost. I dovite Allah. Nažalost, danas je mnogo ljudi koji nemaju razboritost. Nema razboritost u svim svojim postupcima. Vidiš ga ti, možda on pokupio sve diplome svijeta, nema razboritost. Moli Allah za rušt, da Allah uputi na pravi put, da ti Allah podari razboritost u svakoj stvari. Jedna od ova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i Allah dž.šanu završava ovaj dio sure fadle min Allahi wa ni'me, dobrotom i blagodati Allahovom, i da znate da sve ovo što vam je Allah podari, to je Allahova blagodat prema vama. Wallahu alimun hakim, a Allah sve zna i mudar je. To jest Allah zna ko zaslužuje uputu, ko zabludu, i mudar je u svojim riječima i svojim dijelima, svome zakonu i propisima. Molim uzvišenog Allah dž.šanu da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Allahume amin. Pa ćemo ko Bog da inša Allah sljedeće hefte nastaviti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.